Svakog proleća jedna stara trešnja je cvetala, ali pošto je bila jako stara, nije više rađala plodove. Nju je čuvao jedan stari deka da je ne bi posekli, jer je njemu na čuvanje ostavio njegov otac. Jednog prolećnog dana dedi su u posetu došla deca. Njih je privukao miris opojnog trešnjinog cveta. Dok su se deca ispod trešnje igrala i mirisala opuštajući miris trešnjinog cveta, u posetu im je doleteo jedan plavi leptir. "Šta to radite?" upita leptir jednu devojčicu. "Udišemo divan miris trešnjinog cveta i da je zamolimo da opet daje preslatke plodove", odgovori devojčica. "A da li mogu da se družim sa vama?" "Vrlo rado", odgovoriše deca. "Biće nam drago, jer mi volimo druženje, igru i leptire." A leptir je za uzvrat obećao deci da ispriča jednu lepu priču. I počeo je pričati deci priču o 3 leptira. Jednog lepog sunčanog dana 3 leptira su se igrala na livadi i mirisala opojni miris cveća. Leptiri su bili crveni, beli i plavi. Ali odjednom se iznenada pojavio jedan kišni oblak. Oni su brzo doleteli do jedne crvene lale, ali lala je htela da primi samo crvenog leptira. Pošto su oni bili dobri drugari, nisu hteli da se odvajaju. Otišli su do plave i bele lale, ali su i one isto postupile kao i crvena lala. Htele su samo da pomognu onom leptiru koji je bio iste boje kao što su i one bile. Dok su tako leteli od cveta do cveta tražeći pomoć, sunce je ogrejalo i oni su nastavili da lete kao pravi drugari, igrajući se zajedno. Deca su pažljivo slušala leptira, razumeli su poruku leptirove priče i obećali su leptiru da će se i oni družiti kao ova 3 leptira. A trešnja se jako obradovala deci i njihovom pažnjom i prisustvom, pa je počela ponovo da rađa ukusne i slatke plodove na veliku radost dece. Deci se to dopalo i nastavili su da posećuju trešnju, pazeći je i igrajući se u njenom hladu.